Frustracija u Evropskoj uniji zbog ponašanja Srbije koja odbija da podrži sankcije protiv Rusije dramatično raste i sve je veći broj diplomata država članica koji traže veći pritisak na Beograd kako bi se konačno odlučio na čijoj je strani. I u prvoj poruci nakon izbora koju su u ime Evropske unije poslali visoki predstavnik za spoljnu politiku i bezbednost Josep Borelj i komesar za proširenje i politiku susedstva Oliver Varhelji, jasan je pritisak u tom smeru. Kakav Srbija treba da zauzme stav po pitanju uvođenja sankcija Rusiji, pitali smo politikologa Milana Paroškog. Identičan kakav je premijer Orban posle četvrtog svog izbora na mesto premijera Mađarske zauze. Znači, Varhelji, koji je ministar kod Orbana, ne može da vrši pritisak na Srbiju kad ne vrši na Orbana. Orban nije uveo sankcije Rusiji, niti je zaustavio trgovinu sa Rusijom, odbio je da da oružje Ukrajini. Prema tome, Varhelji kod svoje kuće i Varhelji u Evropi, ili je isti Varhelji, ili smo mi neozbiljni. Znači, onako kako se ponaša Orban, član NATO pakta i član Evropske unije, to je savršen primjer za Srbiju koja nije ni član NATO, a nije ni u Evropskoj uniji. Ako tu lekciju ne možemo da naučimo, a šta možemo? Pomoćnica državnog sekretara Sjedinjenih Američkih Država za Evropu i Aziju Karen Donfrid rekla je da je pitanje sankcija Rusiji na stolu pred Srbijom, ali da Srbija mora sama da odluči kako će da se postavi po tom pitanju. Podržavamo Srbiju u daljem svrstavanju uz SAD i Evropsku uniju. Za SAD je važno da se podrži Ukrajina u ratu, ali i da se Rusiji stavi do znanja da mora da plati cenu za ono što radi, rekla je Donfrid. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić sastao se 26. aprila sa Donfrid i razgovarali su o dijalogu Kosova i Srbije, evrointegracijama Srbije i regionalnoj saradnji. Premijerka Srbije Ana Brnabić izjavila je da zvaničnici Sjedinjenih Američkih Država koji su nedavno boravili u Beogradu nisu postavili ultimatume Srbiji u vezi uvođenja sankcija Rusiji zbog invazije na Ukrajinu. Srbija je 3 puta glasala protiv Rusije u Ujedinjenim nacijama, ali je izričita u tome da podržava samo odluke koje se ne odnose na sankcije.